Vrijeme za pregled i komentarisanje dnevne štampe. Prije komentarisanja glavnih naslova da vidimo i o čemu to pišu današnje novine. Nezavisni dnevnik vijesti, glavni naslov, sa požarima izgorjelo i na desetine hiljada eura. U toku borbe protiv pandemije koronavirusa, vatrogasci i avioni MUP-a i vojske Crne Gore trudili se da ugase desetine požara na sjeveru države. Dalje u vijestima, stroži moratorijum i nema uslovljavanja o kamatama. Djeca sa dijabetesom ostala bez senzora tokom epidemije. Dva dana bez novih inficiranih, prevoznici traže da rade taksi prevoz u svim opštinama od 4. maja. Još se ne zna koji su dokumenti građanima potrebni da bi išli do vikendica, stomatolozi dobili uputstva, frizeri i zanatlije još čekaju. Deficit kadrova ili zapošljavanje prije izbora. Poreska uprava i Ministarstvo prosvjete kažu da je oko 200 oglasa za zapošljavanje od početka marta raspisano zakonito. Slučaj Ristić napunio 15 mjeseci. Ni nakon više od godinu Agencija za sprečavanje korupcije nije okončala postupak protiv novog direktora Montenegro Airlinesa. O tome pišu današnje vijesti. Da vidimo i naslovnu stranu dana. Prilikom Đukanovićeve posjete zdravstvenim radnicima u Nikšiću ni pomena o zaradama. Tapšu za platu ne pitaju. Mimo iloženja u budvanskom DPS-u oko inicijative za razrješenje gradonačelnika, Ljubanović protiv smjene Carevića. Fotografije dokazuju da se mjere nacionalnog koordinacionog tijela ne poštuju u Porto Novom. Kad grad gradi, inspekcija ne radi. O tome piše Dan, da vidimo naslovnu stranu današnje pobjede. Pipci ruskog FSB-a sežu svuda po Evropi, od Ukrajine, Francuske, Njemačke, Hrvatske do Crne Gore, što je pukovnik Jergov radio u Tivtu septembra 2016. godine, glavni naslov u današnjoj pobjedi. Istraživački centar Skupštine analizirao finansiranje političkih subjekata u Evropi, u Italiji i Malti. Država ne finansira političke stranke. Nova kreditna linija IRF-a medijima za likvidnost do 600.000 eura. Tako izgledaju naslovne strane današnje štampe. Mi ćemo detaljnije ovim temama sa našom gošćom ovog jutra. To je Milka Tadić-Mijović iz Centra za istraživačko novinarstvo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, imali smo juče situaciju, ono što se negdje najviše komentarisalo je posjeta predsjednika države opštoj bolnici u Nikšiću i podrška i aplauz zdravstvenih radnika koji se desio ispred opšte bolnice. Prije toga imali smo u Skupštini da vladajuća DPS je bila uzdržana kada je bio predlog o povećanju zarada zaposlenom u zdravstvu. Kako ste vi sve to doživjeli? Kako komentarišete ovo što se juče dogodilo? Pa Centar za građansko obrazovanje napravio jednu odličnu analizu u stvari onoga što se dešavalo u ovih, čini mi se, gotovo brzo će biti mjesec i po ili dva od kad smo u nekoj vrsti, jel tako, neproglašenog vanrednog stanja i od kad se Crna Gora bori sa COVID-om. Očigledno je da sa jedne strane ono što je uradila struka, što su uradili zdravstveni radnici, za sada zaista daje rezultate i to je za svaku pohvalu. Ali sa druge strane, tu situaciju Demokratska partija socijalista pokušava da iskoristi kao svoju predizbornu kampanju. Tako smatra i u stvari da dobije poene u jednoj situaciji u kojoj je zaista ne samo Crna Gora, nego čitav svijet, znači u izuzetno teškoj situaciji, pokušava u stvari iz ove situacije da napravi još bolju svoju startnu poziciju, iako je uvijek, jel tako, ovih 30 godina bila bolja, i da to iskoristi za izbore koji su, kao što znamo, planirani za jesen. Isto tako posmatram ovaj cirkus sa predsjednikom Đukanovićem koji obilazi gradove, bolnice, i iako niko ne zna koja je u stvari, kakav je njegov doprinos u čitavoj ovoj priči. Prvih nedjelja bio je gotovo potpuno nevidljiv, nije se ni pojavljivao, da bi sada išao po gradovima da ubira poene u ovoj situaciji. Naravno da me ne iznenađuje to od Đukanovića, jer znamo da je Đukanović prosto jedan ideolog vlasti, jedan čovjek koji koristi sve da bi samo svoju poziciju
što jače izgradio. Međutim, ono što me čudi me od ovih zdravstvenih radnika koji su recimo u prvim nedeljama krize bili faktički bez opreme, bili su u toj prvoj liniji, bili su izloženi najvećim opasnostima. Drugo, znamo šta je u svih ovih 30 godina Demokratska partija socijalista i njen predsjednik, šta su uradili i uložili za zdravstvo. Zdravstvo jednostavno ima ono što je ostalo iz bivšeg sistema i jako puno uništenih institucije. Znamo kakva nam je infektivna klinika, kakva nam je klinika psihijatrijska, da su to u stvari barake koje za ovih 30 godina oni nisu uspjeli da izgrade. Drugo, jako veliki broj naših zdravstvenih radnika napustio je Crnu Goru zato što ovdje nema elementarne uslove. Ništa se tiče materijalne satisfakcije, ništa se tiče napredovanja ako nijeste u ovoj armiji Demokratske partije socijalista, a ništa se tiče isto tako stručnog usavršavanja jer je Crna Gora i njen zdravstveni sistem na vrlo, vrlo niskom nivou. Dakle, jako je, kažem, providno sve ovo što se dešava i mislim da bi prosto građani zaista trebali da na neki način odgovore na ovo. Žao mi je što sam vidjela ove zdravstvene radnike koji imaju mnogo preče poslove nego da aplaudiraju Đukanoviću, jer to govori isto tako i o autoritarnoj političkoj kulturi i svijesti i o tome da se autoritetima u ovoj situaciji treba klanjati. A meni se čini jedini autoritet u ovoj čitavoj priči ovih posljednjih godina, mjesec i po, je u stvari bila ta struka sa jedne strane i sa druge građani, to jest najveći broj građana koji je zaista poštovao preporuke koje smo dobijali. Znači, nije gospodin Đukanović zaslužen za nekakve dobre rezultate, a s druge strane on je već proglasio da smo mi maltene dobili ovu bitku. A bitka sa COVID-19 jeste možda, da kažem, mi smo trenutno u silaznoj putanji, ali šta će biti, to niko ne zna. Čitav svijet ne zna šta će biti, umjesto da što širi lažni optimizam, kad već nastupa ovako, mora da kaže da se ne zna u stvari šta će biti u, trebalo je da kaže da se ne zna šta će biti u narednim mjesecima i da li će doći do novog talasa i kako ćemo se izboriti sa tim novim talasom. Umjesto toga, naravno, Đukanović kao i uvijek širi nekakve svoje mantre. Tako da to nije nikakvo iznenađenje. Da, on je kazao i da se situacija polako smiruje kada je u pitanju koronavirusa i da je sad najvažnije što prije da se pokrene privreda. Vidjeli smo i neke mjere koje je vlada donijela za pomoć privredi. Kako njih komentarišete? Pa mislim da će to naravno biti veliki izazov. Crna Gora, kao što su već i rekli, neki je u jednoj od najvećih, ulazi u jednu od najvećih, vjerovatno, ekonomskih kriza ikad. I to ne samo zahvaljujući COVID-u, naravno COVID je to sve dovodi do, ovako da kažem, ekstrema, ali prije svega u ovih 30 godina privredna struktura Crne Gore je potpuno razorena. Sve je znači ključni, nemamo više, nemamo industrije, nemamo, poljoprivreda je potpuno isto tako razorena skoro i sa druge strane imamo samo uslužne djelatnosti, a uslužne djelatnosti kao što je turizam je u stvari najranjivija kad su ovakve situacije u pitanju. Tako da, recimo, Crna Gora je prošle, čini mi se, godine prema zvaničnim podacima oko milijardu dobijala od turizma. To je samo ono što je zvanično. Vjerovatno je bilo još više stotina miliona koje smo dobijali u turizmu u toj takozvanoj sivoj zoni. Šta ćemo mi sad da radimo kad im ne budemo imali te prilive? Jer sigurno je da će ova turistička sezona biti uništena, a veliko je pitanje i šta će biti sa sljedećom i šta će biti, jel tako, uopšte sa turizmom u narednih nekoliko godina. Jer svijet se nevjerovatno i dramatično mijenja sa ovim. Znači, Crna Gora nema prilagodivu privrednu strukturu, nema proizvodnju
i ima sa druge strane ogromnu spoljnu zaduženost, nama će vrlo brzo doći na naplatu ovaj kredit Kinezima za ovaj autoput koji sigurno nije bio naš prioritet. Sa druge strane, kao što sam rekla, nemamo nikakvih privrednih djelatnosti i veliko je pitanje od čega ćemo mi, jel tako, u budućnosti, šta će biti taj naš društveni bruto proizvod, od čega ćemo mi živjeti. Znači, mislim da je ove mjere, one su, kako da kažem, onako mjere koje su donijete u jednom kriznom momentu, one sigurno nisu dugoročna strategija kako da Crna Gora preživi. One su nekako malo gašenje nekakvih požara, a sigurna sam da je situacija zaista dramatična i da je neophodno u ovom momentu okupiti sve snage da bi se zaista napravila strategija šta i kako Crna Gora u narednim godinama treba da radi da bi preživjela. Jer ovo, kao što sam rekla, nije naša kriza, ovo je globalna kriza i mi sigurno za ovu krizu nismo pripremljeni, niti imamo dovoljno snage u okviru vladajuće partije da ona sama pravi strategiju. Sa druge strane, kao što sam rekla, sve se priprema za te izbore. Ja mislim da ovo nije uopšte moment za izbore, da na jesen mi nećemo biti spremni za izbore. I mislim da bi trebalo da se razmisli o tome da se formira jedna zaista vlada nacionalnog spasa ili jedinstva, ne znam nija već kako bi se ona zvala, koja bi sa jedne strane odgovorila na ove ekonomske izazove, pokušala da odgovori na ove ekonomske izazove, a sa druge strane koja bi nakon odlaganja izbora zaista pripremila prve demokratske izbore u Crnoj Gori. Znači, koliko sa jedne strane ovo jeste velika i duboka kriza, sa druge strane mogla bi da bude velika šansa ako se okupi čitav potencijal, ne samo naš, nego naravno uz podršku partnera iz Evropske unije, da se krene ka nekakvom, da kažem, oporavku suštinskom i da se napravi zaista strateški put kojim se može ići. Poreska uprava i Ministarstvo prosvjete kažu da je oko 200 oglasa za zapošljavanje od početka marta raspisano zakonito. Da li je u pitanju deficit kadrova ili zapošljavanje prije izbora? Pa eto, vidite, ja pravo da vam kažem, mislim da je prosveta i zdravstvo, posebno prosveta, u stvari ekspozitura ovih vladajućih partija. Vi znate da ne možete biti na rukovodećim pozicijama u prosveti, što je tragično ako niste član jedne partije ili ove nekolike vladajuće partije, da je, svi znamo, SD, čiji je ministar na čelu ovog ministarstva prosvete, u stvari da su jako puno svojih kadrova regrutovali upravo u ovom i vrlo je moguće da su ovi konkursi raspisani upravo da bi se regrutovali birači i glasači vladajućih partija. Tako da mislim da u ovom mutnom vremenu ova vladajuća elita radi sve da bi u stvari zaista ustoličila svoj položaj i da bi na sljedećim izborima dobila još, da kažem, jedan mandat za sljedeće 4 godine. Da li bi vam je još nešto bilo zanimljivo jutro što biste mogli da izdvojite i prokomentarišete? Pa vidim da su Međunarodni monetarni fond i Svjetska banka, da oni smatraju da pitanje kredita, otplate, moratorijuma moralo bi da se malo drugačije uredi. Čini mi se da će Međunarodni monetarni fond i Svjetska banka u narednim mjesecima i godinama ovdje igrati sve veću ulogu. Prema nekim procjenama upravo međunarodnih finansijskih institucija, Crna Gora će uz Hrvatsku i Grčku biti najranjivija što se tiče ove krize. Procjenjuje se da će naš biti strašno veliki pad društvenog bruto proizvoda
i bojim se da će doći vrijeme da će Crna Gora bankrotirati kao država i da ćemo morati da povlačimo sredstva Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke, a to znači da ćemo morati da igramo po nekim drugim pravilima, da ćemo morati značajno da skrašamo potrošnju i da bi to sve moglo da ima neke ozbiljne posljedice. Znači, mislim da građani trebaju zaista da se pripreme na jako teško vrijeme. Veliki broj ljudi će ostati bez posla. Naša je, kao što sam rekla, privreda potpuno razorena. Naša je ekonomija u velikoj krizi. Ali, sa druge strane, kažem, to je možda i jeste jedna šansa da se postavi pitanje kojim putem mi u budućnosti trebamo da idemo, kakvu ekonomiju hoćemo da gradimo, kakve društvene odnose hoćemo da gradimo i da se, kažem, na neki način svi okupimo oko toga. Milka, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam.